i onda se setim svega. Kao na traci, prođe mi kroz glavu poslednjih godinu dana. I to sporo. Sa svim važnim i nevažnim detaljima. Sa svim uplašenim ili rezigniranim licima. Sa hrabrim očima i kricima. Sva nemoć, sve nade, tuga sveta i lične tragedije. Svega se setim. Sve me obuzme i oko mene se obmota. Savije kao vreme oko crne rupe. Zakrivi se svemir i sva svetlost svestanih duhova stigne me u isto vreme, ne bi li mrak raskonila. Ali ne vredi. Još uvek ne umem da zaplačem. Još uvek se ne osjećam sigurno. Još uvek bih voleo da se te konačne suze zakotrljaju u tvom zagrljaju, po tvom ramenu, da skliznu niz kožu koju osjećam kao svoju.